Dragi slušalci i gledalci radio televizije Carični grad, ovo je informativna emisija Dan. Na početku najaktuelnije vesti iz zemlje. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić poručuje u razgovoru sa ministrom inostranih poslova Austrije Mihajlom Špindelgerom da Srbija na svom evropskom putu predstavlja faktor stabilnosti na Balkanu i zatražio da bude tretirana ravnopravno sa ostalim zemljama. Predsjednik Nikolić je podsjetio da je Austrija zemlja sa kojom imamo intenzivno dobru saradnju i zemlja koja ima ozbiljne investicije i ambicije u Srbiji. Špindelger je izrazio uverenje da je Srbija stabilna država i da Austrija čini sve kako bi ona napredovala na putu ka Evropskoj uniji. Također, kako se navodi, austrijski vicekancelar iznio je pozitivan stav o nastavku dijaloga Beograda i Prištine kao uslovu za ostanak Srbije na putu evropskih integracija. Prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić zamolio je austrijskog ministra spoljnih poslova da ohrabri investitore te zemlje da dođu u Srbiju uz poruku da će naša vlada učiniti sve da popravi investicioni ambijent. Špindelger je u pozitivnom kontekstu ocijenio borbu protiv korupcije u Srbiji, pohvalio Vučićev angažman i istakao da je pozitivno prihvaćena među austrijskim privrednicima. Iako je Austrija posljednjih godina mnogo investirala u Srbiji, uvek ima prostora da se to poveća. To je dobro za austrijske kompanije, ali prvenstveno za građane Srbije, koji će raditi u tim firmama i poboljšati svoj život, rekao je Špindelger. Srbija zna svoje obaveze i ona te obaveze ispunjava. Ne ispunjava ih jer neko svaki dan vrši pritisak i ucene, već zato što moramo da razmišljamo o budućnosti svoje dece, kako će moći da žive u blagostanju i da ne prolaze kroz ono kroz šta mi danas prolazimo, rekao je Vučić. Špindelger je rekao da će on lično i Austrija intenzivno podržati Srbiju na tom evropskom putu i sprovođenju reformi. Deo toga jeste normalizovanje odnosa sa Prištinom. To nam je veoma bitna stavka, a osim toga u to spadaju i ostali preduslovi koje treba da ispuni vaša zemlja, rekao je austrijski vicekancelar. Pred nama je težak period i bit će potrebno da glavom iznad vode vidimo kako da stignemo do kopna. Bit će nam potrebna i vaša pomoć da zajedno radimo i bit će nam potrebno jedinstvo da izlazimo pred svet, susede i one koji bi želili da nam budu susedi, rekao je prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić. On je naglasio da će vlada postupati racionalno i da Srbija sada i pored teške odluke ne treba da postane neko ko će da nariče nad svojom sudbinom. Ova zemlja ima budućnost, pa da vidimo kako zemlju da izvučemo iz bunara i kako da krenemo i razvijamo drugačiju budućnost, rekao je Vučić. Potpredsjednik vlade naglasio da je Srbija preuzela sve što je mogla na svakom međunarodnom forumu i u institucijama, a po prvi put dobili opravdanje kao predstavnik međunarodne zajednice i da je zemlju teško zamislivo ovo što se dešava i da Srbija ima pravo na gnev, bes i ljutnju. On je upitao kako je moguće da skoro svi svedoci u postupku Haradinaja nestaju, a neki od njih i nastradaju sa obraćenim nesrećama, a onda se 7 dana priprema slavlje u Prištini i pre nego što je presuda doneta. Jasno je da se radi o politici, a ne o pravdi, rekao je Vučić i naglasio da je Srbija prihvatila obavezu da zločinci među Srbima koji su počinili zločine i odgovaraju. Mi smo nacija koja ne može osim sporta da pronađe nijedan razlog da se okupi. Dobro je da smo u ovim teškim vremenima prilično ujedinjeni, rekao je on. Ocijenio je da je oslobađajuća presuda Ramušu Haradinaju, šamar pravdi i porodicama žrtava. Za ovu presudu nije kriv niko Srbije. To nije šamar Srbiji, to je šamar pravdi i udarac za sve koji su izgubili svoje u ratovima, istakao je Vučić posle susreta sa vicekancelarom Austrije Špindelgerom. On je rekao austrijskom vicekancelaru da je cela Srbija šokirana presudom Haradinaju. U Srbiji ima mnogo ljudi koji nemaju dovoljno, ali postoji i oni koji imaju više nego što mogu da potroše i na čiju savest, moral i poštenje neprekidno apelujemo, rekao je u Kraljevu predsjednik Srbije Tomislav Nikolić prilikom svečane ceremonije uručivanja ključeva kuće za mlade, čiju izgradnju se 220.000 evra finansirala MK Grupa. Ako je MK Grupa povukla nogu i pokazala ostalim firmama i kompanijama kako izgleda socijalno odgovorno ponašanje, nadam se da će se neki ljudi kada budu vidjeli ove izveštaje počešati po glavi i reći kako ovom narodu mnogo duguju i da će jedan deo da mu vrate, rekao je Nikolić. On je dodao kako onaj koji daje zapravo dobija više, rasterećujući savest, obraz i moral i da se nikada ne pamti koliko je neko imao para, već šta je svom narodu ostavio. Nikolić je predsjedniku
MK grupe Miodragu Kostiću, sa kojim je presekao svečanu vrpcu, poželao da njegova kompanija izgradi još kuće i da je zahvaljujući vezama u svetu dovede investitore u Srbiju, zato što, kako je naveo, vlasti i privrednici imaju isti zadatak podmlađivanja Srbije. Miodrag Kostić rekao je da je, finansirajući izgradnju objekta od 300 kvadrata, MK grupa omogućila bezbrižan život i kvalitetne uslove boravka štićenicima SOS Dečijeg sela, osnovanog 2004. godine. Dvoje poslanika Demokratske stranke i bivši ministri Snežana Malović i Oliver Dulić podneli su ostavke na poslaničke funkcije. Poslanik Demokratske stranke Oliver Dulić podneo je danas ostavku na ovu funkciju koju je prethodno zakon o izboru narodnih poslanika overio u sudu i predao na skupštinskoj pisarnici. I poslanica te stranke Snežana Malović podnela je danas ostavku na tu funkciju koju je prethodno overila u sudu i predala na pisarnici. Predsjednik administrativnog odbora Zoran Babić potvrdio je da je tokom popodneva stigla ostavka Malovićeve, a da je prethodnu ostavku na mesto poslanika podneo i Oliver Dulić. Poštujući javno izraženi stav predsjednika Demokratske stranke, danas sam podneo ostavku na mesto poslanika u Narodnoj skupštini, na taj način prihvatio deo odgovornosti za rad vlade u prošlom mandatu. Ostajem član Demokratske stranke, angažovan u meri u kojoj to novo rukovodstvo od mene bude očekivalo, rekao je Dulić. Dulić i Malović bili su ministri u vladi Mirka Cvetkovića, a ostavku su podneli posle poziva novoizabranog predsjednika Dragana Đilasa da to odmah učine bivši ministri iz redova Demokratske stranke, a sada poslanici u parlamentu, zato što su građani na majskim izborima dali negativnu ocenu radu vlade u kojoj su oni bili ministri. Republički zavod za statistiku obelodanio je danas prve rezultate popisa stanovništva Srbije obavljenog prošle godine. U Srbiji prema lanjskom popisu žive 7.186.000 građanina, što je za 311.000 stanovnika, odnosno 4,15% manje nego što je to bilo u popisu iz 2002. Rečeno je na predstavljanju konačnih rezultata popisa stanovništva domaćinstava i stanova iz 2011. godine na temu stanovništvo prema nacionalnoj pripadnosti. U periodu između dva popisa na teritoriji Srbije došlo je do pada ukupnog broja stanovnika za 4,15%, a to je posljedica negativnog prirodnog naraštaja, odlaska građana u inostranstvo, ali i bojkota albanskog stanovništva u tri opštine na jugu Srbije. Tako da se 160.000 građana nije izjasnilo o nacionalnoj pripadnosti. Istaknuto je da samo Beogradski region beleži porast broja stanovnika u odnosu na 2002. godinu i to za 83.000 stanovnika, dok svi ostali regioni Vojvodine, Šumadije, Zapadne, Južne i Istočne Srbije beleže manji broj stanovnika. U Srbiji živi 5.980.000 Srba i to ukupnom broju stanovnika čini 83,3%. Što je na odnosu na 2002. godinu manje Srba za 224.000. Direktor Republičkog zavoda za statistiku istakao je da muslimana ima 22.300 i da su oni zabeležili porast od 2.790 stanovnika i dodao da su i Goranci također zabeležili porast. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji Michael Kirby rekao je u Nišu da će se potruditi da u taj grad dovede nove američke investitore. Michael Kirby je posetio kasarnu Bubanski heroji gde će američka kompanija Clean Earth Capital, kako je najavljeno prilikom potpisivanja ugovora početkom ove godine, graditi poslovno-stambeni centar na površini od 15 hektara. Ukupna vrednost investicije je oko 60 miliona evra, a početkom narednog meseca bit će raspisan tender za rušenje nekih vojnih objekata u kompleksu. Prema planu, izgradnja kompleksa počeće već početkom naredne godine. Vlasnik američke kompanije Philip Bay najavio je ranije da će u okviru poslovno-stambenog kompleksa biti otvorena ispostava američkog univerziteta sa prepoznatljivim imenom koji u osnovi ima inženjerske studije. U sklopu kompleksa također trebalo bi, pored ostalog, da se nalaze trgovinski centar, centar za umetnike i hotel koji će moći da koriste vrhunski sport
koristi. Investitor se ugovorom obavezao da će 200 stanova ustupiti vojsci Srbije. Bilo je reči o mogućnostima institucionalne saradnje niških zdravstvenih ustanova sa vrhunskim američkim bolnicama, posebno u oblasti kardiologije i kardiohirurgije. Jedan od oblika te saradnje bio bi oblast edukacije niških stručnjaka u Americi, rečeno je nakon razgovora. Američki ambasador je na kraju posete obišao i Univerzitet u Nišu. Ministar poljoprivrede Goran Knežević izjavio je da državna zemlja nije na prodaju, a da spekulacije o tome plasira opozicija preko svojih medija. Ukoliko se realizuje aranžman sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, investitor će preuzeti udeo u vlasništvu poljoprivrednih preduzeća koja su u stečaju ili restrukturiranju, a za uzvrat će značajna sredstva uložiti u sisteme za navodnjavanje, rekao je ministar Knežević, odgovarajući na spekulacije da će na osnovu posla sa Emiratima šeici postati vlasnici naše zemlje. Knežević je kazao da ukupna vrednost vanredne pomoći agraru koje je vlada Srbije obezbedila u prvih 100 dana svog mandata iznosi više od 150 miliona evra i da to predstavlja najveću pomoć Srbije poljoprivredi u posljednjih 25 godina. Siguran sam da ratari više neće imati objektivnih razloga da traktorima blokiraju puteve, dodao je on. Knežević je najavio i da će Srbija do kraja godine usvojiti zakon o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju, tako da se ta oblast više neće regulisati ad hoc merama. Želimo da stvorimo realni zakonski ambijent u kome će poljoprivrednici moći da planiraju svoju proizvodnju bez straha, da li će država ispuniti svoje obaveze prema njima. Po prvi put će u Srbiji zakonom biti regulisana oblast podsticaja i prekinuta jedna loša praksa vladanja uredbama koje su poslovni ambijent u poljoprivredi nekada menjale i po 3-4 puta godišnje, zaključio je ministar poljoprivrede Goran Knežević. Leskovčanke koje su u proteklih 15 meseci donele na svet decu, trebalo bi danas da dobiju po 10.000 dinara iz gradskog budžeta. U gradskoj upravi za finansije rečeno je da je sve spremno za uplate. Inače, dug prema porodiljama u Leskovcu na osnovu odluke o jednokratnoj pomoći iznosi čak preko 4 miliona dinara za oko 400 mladih majki. Lokalna vlast u Bojniku planirala je da u izgradnju i rekonstrukciju vodovodne i kanalizacione mreže, sistema za navodnjavanje i dalekovoda ulože više od 60 miliona dinara. Prioriteti su završetak izgradnja vodovodne i kanalizacione mreže u svim mesnim zajednicama gde postoje projekti i mogućnost za izvođenje radova. Biće okončani radovi u Pridvorici, Lapotincu, Kosančiću, Stubli i Donjem Brijanju i za to je potrebno 30 miliona dinara. Ovaj projekat je bitan jer u ovim selima živi 50% od ukupnog broja stanovništva. Također, oko 600 njih biće uključeno u sisteme za navodnjavanje, a za tu namenu planirano je 25 miliona dinara. Kompanija Dunav Minerals je srpska firma sa kanadskim kapitalom koji obavlja istraživanje mineralnih resursa bakra i zlata u mestu Tulare u opštini Medveđa. U nalazima i stručnom saopštenju ističe se da je proračunom rezervi na toj lokaciji ustanovljen sadržaj od 800.000 tona bakra i 78 tona zlata. Menadžer istraživanja Phil Fox navodi podatke iz proračuna rezervi u Tularu po kojima 300 miliona tona rude se drži od 0,27% bakra i 0,26 grama po toni zlata. To iznosi 800.000 tona bakra i 78 tona zlata, rekao je menadžer istraživanja u Dunav Minerals Phil Fox. Inače, ova kompanija je posljednje dve godine uložila 15 miliona dolara u istraživanje. Ove rezerve predstavljaju pravo otkriće i ukazuju na opravdanost budućih studija i planiranje investicija koje mogu da donesu ogromnu dobit. Dunav Minerals je već započeo preliminarnu rudarsku studiju na ovom projektu, koja će pomoći da se utvrde ekonomski i tehnološki aspekti toga kako budući rudnik može raditi, kao i nacrte studije koji će biti gotov naredne godine. Kompanija Dunav Minerals trenutno zapošljava više od 35 ljudi. Pored do sad obavljenog posla oko resursa zlata, Dunav Minerals je najavio dodatne ciljeve iz svog istražnog procesa, a uporedo sa tim namerava da doprinese lokalnim projektima kroz zdravstvene i obrazovne institucije uz podršku lokalnih vlasti.
Gimnazijski magazin Ogledalo gimnazije u Lebanu, koji izlazi jednom godišnje, nedavno je odštampan kao dvobroj, a u njemu su objavljeni radovi sa prestižnih i svjetskih domaćih univerziteta. Dvobroj je objavljen povodom školskog jubileja. Ideja pokretanja magazina nastala je pre 5 godina, a osnovne odlike samog magazina su afirmacije učenika, promovisanje njihovih rezultata širom Srbije, razmjena iskustava i sticanje novih znanja, kao i kreativni duh. Sadržajno samog magazina čine radovi učenika i profesora gimnazije, kao i radovi autora koji šalju radove za ovaj magazin kako bi motivisali učenike da pišu i kako bi ih podstakli da misle o različitim temama iz kulture i nauke. Prošlogodišnji broj magazina Ogledalo nagrađen je u kategoriji najboljeg srednjoškolskog časopisa u Srbiji od strane Ministarstva prosvete i Filološkog fakulteta u Beogradu. Dragi slušalci i gledalci, bila je ovo informativna emisija Dan radio televizije Caričin grad. Hvala na pažnji i poverenju.